dame i gospodo, želio bih da se zahvalim gospodinu generalnom sekretaru NATO-a na izuzetnoj i kontinuiranoj posvećenosti partnerstvu NATO-a i Crne Gore i posvećenosti ostvarivanju naših obaveza na planu pune integracije u NATO savez. Dozvolite da podsjetim da Crna Gora veoma odlučno i rekao bih veoma dinamično korača putem svoje evropske i euroatlantske integracije i da danas predvodi još uvijek neintegrisane zemlje Zapadnog Balkana na putu članstva u NATO i u Europskoj uniji. Iskoristio sam današnju priliku da kroz razgovor sa generalnim sekretarom i njegovim saradnicima podsjetim na napredak koji je Crna Gora ostvarila u posljednjih nekoliko mjeseci. Podsjećam, gospodin generalni sekretar i ja smo se nedavno sreli u Minhenu na bezbjednosnoj konferenciji, tako da je ovo zaista bila prilika za najsvježije ažuriranje informacija. Obavijestio sam ga o analizi koju smo napravili na vladi o izvršavanju četvrtog AMP-a, o čemu smo konačno i u pisanoj formi informisali naše NATO partnere. Posebno smo se posvetili napretku koji Crna Gora ostvaruje u četiri prioritetna područja u okviru agende Crna Gora NATO. Mogao sam da saopštim gospodinu generalnom sekretaru da je napredak u svakoj od tih oblasti evidentan i na planu vladavine prava i na planu reforme odbrane i na planu reforme sektora bezbjednosti, a rekao bih da na neki način rezultanta svega toga je podrška javnosti koja je u jednom dinamičnom rastu. Koristim priliku da ponovim podatak iz posljednjeg istraživanja iz marta mjeseca ove godine, gdje je danas podrška crnogorskom članstvu u NATO u 46%, što predstavlja rast od gotovo 15% za vrijeme od godinu dana i rekao bih ubjedljivo svjedoči da veoma kvalitetno realizujemo reforme, prije svega u ovim prioritetnim oblastima koje su važne za našu integraciju u NATO. Istovremeno da imamo dobru komunikacionu strategiju, da smo uspjeli da animiramo sve strukture društva i da objasnimo značaj crnogorskog članstva u NATO-u i ubijeđen sam da će i kontinuitet reformi u narednim mjesecima doprinositi daljoj podršci javnosti. Kao što je generalni sekretar kazao, Crna Gora ispunjava svoje obaveze na planu regionalne stabilnosti. Koristim priliku da podsjetim na izuzetno dobre odnose koje Crna Gora ima sa svim svojim susjedima, da je Crna Gora, rekao bih, promoter dobre regionalne saradnje i da istovremeno ispunjavamo svoje obaveze na globalnom planu i u okviru ISAF misije sa najavom da ćemo tu i ostati u periodu poslije 2014. godine, ali i drugim važnim međunarodnim misijama. Crna Gora očekuje da taj progres bude registrovan od strane NATO-a, očekujemo da bi takva ocjena mogla rezultirati i pozivom Crnoj Gori za članstvo sa samita u Velsu. Svjesni smo naravno da je to krupna ambicija, svjesni smo konteksta u kojem imamo takvu ambiciju, da je prosto danas pažnja NATO-a usmjerena na druga pitanja. Ali isto tako želimo da kroz ovakve sastanke podijelimo ocjenu sa ključnim činiocima NATO saveza, da koliko god, da kažem, iskrsavali krupni, značajni problemi, ne smijemo napustiti osnovnu ideju, a osnovna ideja je da se širi zona stabilnosti u Europi. Po nama, kritično područje na kojem treba pokazati istrajnost u takvoj namjeri je upravo područje Zapadnog Balkana i tu ne treba, da kažem, mnogo podsjećanja. Imamo, rekao bih, mnogo ubjedljivih slika i iz dalje, a posebno iz novije istorije. Zato mi mislimo da ključno pitanje Zapadnog Balkana, pitanje stabilnosti, treba rješavati njegovom integracijom. Zato Crna Gora nastavlja da bude, da kažem, jedan vrlo odgovoran promoter evropskih i euroatlantskih vrijednosti u našem regionu i uvjereni smo da ćemo
rezultatima koje postižemo zavrijediti pažnju naših NATO partnera i da će na liniji opredjeljenja koje postoji u NATO-u i na koje je podsjetio i sada generalni sekretar, a to je da se vrednuje pojedinačan učinak svake zemlje. Vjerujemo da će naši NATO partneri u ovom periodu do NATO samita i na samom NATO samitu procijeniti da je Crna Gora zavrijedila poziv za članstvo. Hvala vam na pažnju.